Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate 7 u 7. Na osnovu prijedloga tužilaštva za određivanje mjera pritvora nakon održanog ročišta, sud Bosne i Hercegovine je odlučio da se Fahrudin Radunčiću odredi jednomjesečni pritvor. Pritvor prema ovom rješenju može trajati do 25. februara ili do nove odluke suda. Sud je uvidom u podneseni dokazni materijal utvrdio da postoji osnovana sumnja da je osumnjičeni počinio krivično djelo za koje se tereti, te mu je odredio pritvor zbog postojanja osnovane bojazni da će osumnjičeni boravkom na slobodi uništiti, sakriti, izmijeniti ili krivotvoriti dokaze ili tragove važne za krivični postupak, te naročitih okolnosti koje ukazuju da će ometati krivični postupak utjecajem na svjedoke ili saučesnike, kao i postojanja naročitih okolnosti koje opravdavaju bojazan da će ponoviti isto ili istovrsno krivično djelo, odnosno nastaviti se vršenjem opisanih radnji ukoliko se nađe na slobodi. Obzirom na ponašanje i tužilaštva i sudije juče, uopšte nije iznenađenje. Naravno da ćemo se svim pravnim sredstvima boriti da ovaj predmet uđe u nekakav zakonit postupak. Mi ćemo naravno pisati apelaciju Ustavnom sudu kao što smo to učinili u predmetu Šahman. Obratit ćemo se svim međunarodnim organizacijama za zaštitu ljudskih prava. Obratit ćemo se svakako ukoliko dođe do odbijanja sudu u Strasburu i obratit ćemo se određenim pravnim organizacijama koje se bave situacijama političkih progona. Sve je moguće, kaže SBB, u vezi koalicije sa SDA. Odluka je da nema odluke. Čini se da je koalicija na staklenim nožicama. Neki dan je bilo stisni da ne pukne. Ko to neće da stisne? Zaista moram da kažem, znate, da je jutro pametnije od noći. Kad bi se sad odluka donosila, ona bi vjerovatno bila jasna i očekivana. Ali je jutro ipak pametnije. Rezultati koji su postignuti pokazali izuzetan napredak jedne takve koalicije. Zašto mi nemamo pravo da budemo nimalo naivni i zašto mi ne možemo sumnjati da to neko svjesno radi? Ali za konačnu odluku, i juče smo to rekli, sve je otvoreno, sve su opcije prisutne i mi ćemo malo trezvenije i hladnije glave sutra i u narednih par dana razmisliti o tome kako se postaviti i definirati naše postupke u vremenu koje dolazi. Nakon neoglašavanja suda i tužilaštva na pozive i upite novinara, oglasio se sud zvaničnim saopštenjem. A danas je predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Milan Tegeltija izjavio da tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne pravi nikakve državne udare. Tužilaštvo radi po zakonu i radi svoj posao, rekao je Tegeltija i dodao da se ni tužilaštvo ni sud ne mogu baviti političkim aspektima svojih odluka. Predsjednica suda Medžida Kreso odlučila je reagirati na medijske navode kako je bila u Sipi na sastanku sa Goranom Salihovićem i Pericom Stanićem. To su netačni i krajnje zlonamjerni navodi. Gdje je onda i s kim predsjednica suda bila? Predsjednica suda Bosne i Hercegovine Medžida Kreso sastala se 23. decembra 2015. godine sa direktorom SIPE Pericom Stanićem i glavnim tužiocem Goranom Salihovićem, a nakon odluke Narodne skupštine RS-a o prestanku saradnje svih institucija RS-a sa SIPom, sudom Bosne i Hercegovine i tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Na sastanku koji je inicirao direktor SIPE razgovaralo se isključivo o modalitetima saradnje u slučaju da se nastavi primjenjivati odluka Narodne skupštine RS-a. SIPA postupa po naredbama suda Bosne i Hercegovine, a sud ih izdaje na zahtjev tužilaštva i jedina tema sastanka bila je način provođenja naredbi suda Bosne i Hercegovine u slučaju da odluka Narodne skupštine RS-a ostane na snazi. To je dakle bila jedina tema jedinog sastanka, jer drugih sastanaka predsjednice suda Bosne i Hercegovine i direktora SIPE ni prije ni poslije nije bilo. Pomenuti sastanak nije održan u SIPI, kako je navedeno, nego u sudu Bosne i Hercegovine. Sve navedeno može potvrditi i direktor SIPE Bosne i Hercegovine Perica Stanić. Sud je potvrdio optužnicu u predmetu Jerko Ivanković, Lijanović i drugi. I to za krivična djela, organizovani kriminal, pranje novca, utaju poreza, krivotvorenje ili uništavanje poslovnih ili trgovačkih knjiga ili isprava. Optužnica teška 200.000 konvertibilnih maraka. Agencija Srna jučer je objavila da je tužilaštvo izdalo naredbu da se izvrši pretraživanje objekata, računa i svih transakcija koje koristi predsjednik RS-a Milorad Dodik. Dodik u panici.
a tužilaštvo reagovalo, istina, nako blago. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine 14. januara izdalo je naredbu da se izvrši pretraživanje objekata, računa i svih transakcija koje se koriste od strane predsjednika RS-a Milorada Dodika. Informacija je koju je jučer objavila agencija SRNA. Reakcija i demant na ove navode stižu iz tužilaštva BiH. To nije naša informacija i nije tačna. Iz kabineta predsjednika RS-a još uvijek šute. Kako Slobodna Bosna saznaje, Milorad Dodik je preko svojih savjetnika iz kabineta tražio od novinara SRNA da provjere u tužilaštvu BiH da li je ova institucija dala nalog da se izvrši pretres objekata i računa i svih transakcija koje on koristi. U međuvremenu pravosudne institucije ukazuju na političke i medijske pritiske na rad suda BiH i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kako su istakli, neće dozvoliti da nezadovoljni pojedinci dovedu u pitanje nepristrasan i nezavisan rad ovih institucija koje su nepokolebljive u namjeri da procesuiraju sve one koji su svojim radnjama došli u sukob sa zakonom. Denis Zvizdić izjavio kako Daudbašić neće biti imenovan za ministra ove sedmice, već da će to biti u februaru, ma šta god to značilo. Mektić isprovocirana i provocira. Dragi novinari, ja nisam taj koji hapsi. Kako mene pitate, ima li istraga protiv njega? Pa nema smisla to meni. Pa mislim, imate li vi saznanje kao ministar? Pitanja su vezana čula za ovaj događaj. Imam li ja za to pošto ima. Evo, ministar će dati izjavu vezano za... Ili nije počinio djelo. A nema smisla da pitate mene. Pa to je jedno kako građana neko srel na ulici pitali, imate li saznanje da se vodi istraga protiv ove i ove osobe? Jeste li Daudbašića uhapsili zbog sina Bore Vukovića? A da mi reći, kakva su to pitanja? Ko je hapsio ovakve? Pa mislim, naložili... Pa poznajete li vi elementarne stvari kako funkcionuše jedna koliko toliko normalna pravna država? Pa znate li vi da postoji zakonodavna vlast, da postoji izvršna vlast i da postoji sudska vlast? Znate li vi ko može uhapsiti? A vi mene pitate jeste li uhapsili Bakira Odobašća. Pa da, vi nemate elementarna znanja o toj situaciji ili želite ovdje da pravite, da učestvujete u tom realitiju koji ste započeli? Dovode vas u vezu sa takvim stvarima. Ko? Dajemo vam priliku da odgovorite. Ko? Mediji razni. Koji? Ajde, nabrojite pa te medije. Pa recimo da jedan od njih je RTRS. I ko jedini. Još? Nije jedini. Pa reste ko je? Pa vi znate. Ne znam ja, pa vi mene, ja znam. Kako ja znam, ja se ne bavim medijima. Nakon hapšenja 6 pripadnika MUP-a RS-a zbog filmske pljačke i podignutih optužnica za 7 pripadnika MUP-a RS-a za ratni zločin protiv bošnjačkog civilnog stanovništva, nestaje se sa hapšenjima i optuživanjem pripadnika MUP-a RS-a. Pljačke i zločini. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv 7 osoba koje se terete da su počinili krivična djela zločin protiv čovječnosti. Optužnica je podignuta protiv Vlade Stjepanovića, Zorana Tanasića, zaposlenog u MUP-u RS-a, Centar javne bezbjednosti Bijeljina, Žarka Milanovića, zaposlenog u MUP-u RS-a, Centar javne bezbjednosti Bijeljina, Mladena Krajišnika, Save Mršića, Milivoja Čobića te Milana Markovića. Optuženi policajci su po naredbi komandira i njihovih zamjenika u više navrata psihičkim i fizičkim mučenjem, premlaćivanjem, udarajući pesnicama, koljenima, nogama obuvenim u čizme, pendrecima, prijetnjama smrću, nanijeli snažne fizičke, duševne povrede, boli i patnje civilima bošnjačke nacionalnosti, te vršili progon civilnog bošnjačkog stanovništva Janje. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. U Beogradu Duraković broji Vučićeve milione. Na prvom radnom sastanku dogovorena realizacija prvih projekata koji će olakšati život u Srebrenici. Uglavnom, ovo je prvi radni sastanak vođeni konferencijom koja se desila prošle godine u Srebrenici i konkretnim na neki način koracima naredne dobrosusjedske saradnje, prije svega i implementiranja preostalih 3 miliona eura koji su planirani za infrastrukturni projekt. Ključni projekat je uređenje putne infrastrukture pri ulasku u Srebrenicu, što je onaj prvi dojam kada dolazite, vidite da je to opština koja ima vrlo lošu putnu infrastrukturu i podsjeća vas na nešto što je negativno, isto kao da je tamo rat prestao prije 20 dana, ne prije 20 godina. Želimo mijenjati imidž našeg grada, sve kao preduslov da to bude jedna atraktivna lokalna zajednica i za investicije, a i za turizam, što je naša jedna od okosnica, odnosno našeg razvoja.
Toliko u 7 u 7. Vidimo se tačno u 8, u 8 u 8. Do tada gledajte novu epizodu serije Zelena trava. Vjesnik gledate svaki dan u 6, 7, 8 i 10 sati. Vidimo se u 8.